Sećanje na ranije telesne grehe je štetno. Onaj kome su gresi oprošteni u tajni ispovesti, obavezan je da ne ponavlja ove grehe i to je sve. Sećanje na ranije telesne grehe je vrlo štetno, a sveti oci ga zabranjuju. Ovde se ispoljava neverje, nedostatak poštovanja prema tajni ispovesti, lažno shvatanje vrline, varljiva vatrenost i sanjarenje. Otkrivanje svojih grehova nekom od bližnjih, u zagradi neduhovniku, opet znači pokazivanje nepoverenja prema tajni ispovesti u kojoj deluje svemogući Duh Sveti, odlučno i potpuno izglađujući ljudske grehove. Zašto smatraš da ono što je uništeno postoji? Da se nisi usudio da se dotičeš velike tajne, tajne ništavna trunko? Da se nisi usudio da dopunjuješ veliku tajnu koja ima svoju punoću od Boga i nije joj potrebna ljudska dopuna? Ne ponavljaj greške, to je sve što Bog od tebe zahteva. Boj se nepoverenja, jer ono u ljudskim mislima umanjuje moć i blagost Božiju. Treba se strogo čuvati lažnih misli i vatrenosti, zato što čovjek, misleći da čini dobro, može da pričini mnogo zla i sebi i bližnjima.